Zamrzavanje sukoba u Ukrajini će rezultirati time da kijevski režim povrati snagu tokom zime, popravi opremu i nabavi novu, mobiliše se i krene u napad na proljeće sljedeće godine, izjavio je vojni dopisnik Aleksandar Koc na radiju Komsomolskaja pravda. Najviše se bojim da će doći do nekakvog zamrzavanja kada Ukrajina ne napreduje, a mi se ne pomeramo. Ima artiljerijskih duela, a u ovom trenutku Zapad tiho proizvodi municiju za Ukrajinu, snabdeva proizvodi opremu, menja uništenu opremu. Ukrajina sprovodi još jednu mobilizaciju. Oni sada donose takve zakone da bi svi ljudi mogli da budu pozvani, a na proljeće nas sve čeka novi front. Ukrajina je ponovo u ofanzivi, a mi je ponovo odbijamo, rekao je Koc. Prema njegovom mišljenju, Rusija treba da iskoristi prozor mogućnosti i izvede svoju kontraofanzivu. Ipak, želeo bih da iskoristimo priliku nakon što Ukrajini ponestane vojnika i budemo u mogućnosti da sprovedemo sopstvenu protivofanzivnu operaciju, kaže Koc. Međutim, malo je vjerovatno da će se to desiti pre mraza, osim u onim oblastima gdje to vrijeme dozvoljava. Čini mi se da ćemo ipak ove godine vidjeti neku našu ofanzivnu operaciju, zaključio je Koc.